Očigledno da tu nema datuma pregovora. Neće biti ni screeninga, neće biti ničega, osim to preporuke da se uđe u pregovor. A koliko razumijem, Evropska komisija neće praviti program, plan za otvaranje pregovora, što govori o tome da je to samo jedna prelazna faza u kome će se opet odmah nakon toga ponovo tražiti mnoge stvari. Pitanje je da li bi to bilo i drugčije da je sve ono što se stalo na dnevni red. Mi se zalažemo za ti 14 principa da se riješi, to podrazumijeva da se riješi pitanje OHR-a, lažnog visokog predstavnika i sudija stranac Ustavnom sudu. To su sve pitanja koja moraju reći, inače neće se moći ići dalje u pregovore. Davno je već Venecijanska komisija rekla, to je negdje 2005. godine, da je nespojiv evropski put Bosne i Hercegovine sa tim da stranci unutra budu, misleći na visokog predstavnika i strane sudije Ustavnom sudu, kako je potvrđeno, a danas imamo još goru situaciju, imamo lažnog tipa koji se predstavlja da jest nešto. Tako da sve je to jedna igra u kojoj, naravno se ja zahvaljujem prijateljima koji su htjeli da u tome pomognu. A i šta sad, imate 21. otvore se, ali da čak i datum, šta bi se desilo, ništa posebno se ne dešava, koliko se od toga pravi neka slavodobitna priča. Treba ostati normalan, realan, u tome svemu reći, ok, evropski put, ukoliko rješava bazična pitanja odnosa u Bosni i Hercegovini, očigledno ne rješava. Dakle, ako tu i dalje sjedi neko ko se lažno predstavlja, podržava ga Evropska unija i da tu se podržava da ostanu strane sudije, onda su tu neke druge namjere u pitanju i to se ne može zvati evropskim putem. Tako da, kako? Tu se ne može imati neki optimizam. Nema tu. To je neka pragmatičnost koja može da da neki rezultat ili ne da. U svakom slučaju, hvala svima koji su negdje po Evropi i u regionu davali saglasnosti ili podršku da se krene ovim putem.